Promene na globalnim i lokalnim tržištima, kao i veća konkurencija u vodećim privrednim segmentima, utiču na savremene poslodavce da traže stručnjake koji vladaju teorijskim i praktičnim znanjem. Zato se studentima na Univerzitetu Singidunum prenose znanje i vištine koje će biti potrebne u budućnosti, rečeno je na promociji ovog univerziteta u Nišu. Veliki broj naših studenata postigao izuzetne uspehe nakon diplomiranja na odgovornim pozicijama i u našoj zemlji i van naše zemlje. Da ne vedem komparativne prednosti van naše zemlje, da su pojedini naši studenti na ključnim pozicijama i rade u Svetskoj turističkoj organizaciji, u određenim američkim bankama, u mnogim našim privrednim predstavništvima, to jest privrednim preduzećima ovde u zemlji, i da je naša diploma priznata širom sveta. U poslednjih 10 godina fakulteti u sastavu univerziteta su postali lideri u kvalitetu i promociji novih veština i znanja, među kojima je, kako studenti kažu, i studiranje na daljinu. Distance learning sistem omogućava svim onim studentima koji u datom trenutku nisu u situaciji da prisustvuju nastavi ili su van zemlje, a žele da redovno budu u nastavi, mogu jednostavno sa interneta, to je sa našeg portala, skinuti predavanja tog dana, tog i tog profesora i kući po svom ličnom izboru u vremenu u kome oni odluče otslušati predavanje. Ili polagati kolokvijume preko interneta na isti taj način. Do sada sam zadovoljan svim znanjem kojim sam stekao, zadovoljan sam uslovima rada i profesorima kojima ih predaju, koji su inače se iskazali u oblastima kojima predaju, jedni su od vrhunskih profesora u našoj zemlji. Pa izabrao sam pre svega zbog načina studiranja i zbog profesora, odnosno njihovog odličnog odnosa prema studentima, odnosno njihove jednakosti. Čerović dode da se univerzitet može pohvaliti sa više od 10.000 upisanih studenta, 200 uglednih profesora i kvalitetnim prostorom za studiranje i profesionalni razvoj. Na univerzitetu se primenjuje evropski sistem prenosa bodova u skladu sa Bolonjskom deklaracijom.